です。あ、見る。ダニエル、これ、ダニエル、これ、これ、ダニエル、これ、これ、これ、これ、これ、アイバマンチNek bit će odluči, ko je bolji, ko je jači. kaže Kike, ajmo malo približite bikove, i jedan i drugi. Razmijenite malo svoja mišljenja. Ja ću samo malo, radim ovaj posao 25 godina, korida i korida sam odradio. Malo da prokomentarišem ja, što se tiče ovih bikova u areni, oni se gledaju, posmatraju, odmjeraju. Onda zna biti dobro, dobra borba, a nekada mi gubimo strpljenje, pa nestrpljivi smo. Ali, ko će prvi krenuti? Da li Kuka Danijela Blaževića Busovača ili Bijeli Marko Omazić i Banović i Admira Đerzića? Tombola, evo tombola iza leđa. Kupte tombolu, kupte tombolu. A, djevojče sa bijelim majicama. Samo pet kajmova, neko će smart. Ovdje smo pene su dole, šetaju. Neko će dobiti smart. I još 10 minuta za 5 km. Oh!
se, dobro koridu. I još ostale borbe, je tako sire? I šampion dolazi na me. Postao je šampion. I Vihore, i Dixon, i Jadran Dine Ranjaka, i Garvan Ljuljana Brašnarevića, i Golub, i ostali, ne zaboravite. Biće još borbi. Kukan je iz Spane Jurševića, je tako? Sve čestitke. Još kad bi znali potomka. Jel' blisko? Ali još mu ima ono, znači mi je. Boga mi, još se ne zna. Još se ne zna ništa. Pozdrav Sedo, pozdrav Kranju. Moramo cele rebeli. Pustio i vama da prokomentarišete ovu borbu, međusobno razmirite mišljenja. Zire se zahvaljuje Danijelu Tako Blaževiću i zahvaljuje Sadmiru Čerziću. Na tako lijepom dogovoru, lijepo su se dogovorili. Pa redi lijepo za redi publiko, još redi lijepo za publiko. Redi, svaka čast, dobra je borba. Ovo je deveta borba, deveti par. Prvog kruga, poslije borbe ćemo se malo odmoriti i osvježiti. Ćemo napraviti pauzu, da znaš, jedan sad, bravo Zire! Marko! Tako neka publika zna, niko neka ne vodi, niko je prije jedan sad tu arenu, molim vas, vlasnike, tako Zire! Gol! Može.
Pukane, Daniela Blaževića, M Presa Šumarstvo, Busovača, iz štale braće Jučeviće, a Bijeli Marko iz štale i stada Krbić Radomira Rađe, Šehovci Mrkonjić grad. E da sad čujem navijače Bijeloga Marka! Ujednačena video, dobra i ujednačena desada borba. Ovo je deveta borba, deveti par. Goduša, 17.9. tradicija Kozine Damića, njegovog sina Mensura. Pacijent kada je kao paleta desio.